U drugom kolu Agroživ Košarkaške lige Srbije Metalac će na domaćem terenu ugostiti ekipu sloge iz Kraljeva. Prema rečima trenera Dragana Nikolića, ekipa je na pravi način otpočela sezonu u kojoj su velika očekivanja. Pobeda u prvom kolu je značajna i sada predstoji da se taj pozitivni početak nastavi i utakmici koju će Metalac igrati pred svojom publikom. Bolji deo igre sloge je odbrana nego napad. U napadu su više se oslanjuju na neka individualna rešenja košarkaša, iskusno košarkaša Dašića, jako mi se dopada načina na koji igraju odbranu izuzetno čvrsto, izuzetno oštro e, iskaču udvajaju, dobro se kreću ali kažem, na, u napadu se oslanjaju na neka individualna e, rešenja, manje više u saradnji iz izolacije pomenutog igrača, imaju 2-3 šutera imaju 2-3 igrača koja e, nemaju velike kvalitete u šutu i ako sve to prepoznamo, mislim da ćemo biti na dobrom putu da ostvarimo pobedu broj 2, odnosno ono što je najvažnije, premijerni meč na svom terenu da, da dobijemo. Ekipa je bila fokusirana na ovu utakmicu jako dobro, pojačani smo odnosno na utakmicu u Beogradu sa Kimanijem, tako da uz jednu sigurnost koja nam je donela prethodna dobra igra i pobeda, očekujem da uz ono što svi čekamo, a to je podrška najbolje publike u Srbiji, znači očekujemo da na krilima take publike i na način na koji mi igramo utakmice da ostvarimo, nadam se, novu pobetu. Kapitan tima Đukan Đukanović očekuje da će i utakmici sa slogom ekipa dati svoj maksimum, kao i da će imati podršku navijača sa tribina. Sutra igramo jednu izuzetno nezgodnu utakmicu iz razloga što je Sloga nema šta da izgubi. Izgubili su prvu utakmicu na svom terenu od ekipe Užice. Mi smo pobedili konkurenta za visok plasma na strani ekipu BKK Karanička gdje smo odigrali jednu po meni jednu 35 minuta jako dobro. Mali pad koncentracije na kraju. Oni su bacili neke šutere na kraju smanjili tu prednost. Ali sve u sve možemo budemo jako zadovoljni. Kažem sutra sloga nema šta da izgubi. Mi moramo dati maksimum da bi pobedili tu utakmicu jer ukoliko je ne pobedimo sigurno nam pobjeda protiv BK ka ne znači ništa. Tako da eto iskoristio je priliku pa publiku i očekujemo dobru igru i pobjedu sutra. Novi centar metalca u ovoj sezoni biće i 35-godišnji Frent Kimani, koji je u svojoj karijeri već igrao u Srbiji za ekipu FNPA. Prošlu sezonu završio u ekipi španskog Fuenla Bradea. Uh, Dobar dan. Um, Hvala. Think that for this season so far i believe that mislim da je metalac jedan od boljih timova košarkaške lige srbije a valjevo je jako dobra sredina tim je napravljen kao spoj mladosti i iskustva koji u svakom trenutku zna šta hoće i na pravi način traži put do svoje igre ne očekujem da naredna utakmica bude slaba već očekujem jednu jako dobru utakmicu Verujem da će sve ono što smo do sada uradili timski doprineti da dođemo do pobede. Verujem ovaj tim i nadam se da će se metalac naći u Superligi jer mu je tamo mesto. Novo pojačanje Metalca je Petar Božić, dugogodišnji kapitan Partizana koji će u dresu Valjanskog kluba zaigrati u trećem kolu kako bi imao vremena da se prilagodi načinu rada trenera i saigračima. Trener Metalca Nikolić smatra da će Božić biti važna karika u igri ovog kluba. Veliko očekivanja, znači vi, mi više ne pričamo o jednom čoveku koji je sejan čovek, pričamo o jednom pojačanju na, na terenu i mislim da ne samo da ima iskustvo i ono što ga je uvek neka priča pratila da je on igrač koji drži slačionicu i atmosferu i autoritet i kluba i trenera i igrača. U, u ovom slučaju u Valjevu će on biti jedan od bitnih šafova i na samom terenu I smo videli njegov potencijal na ova dva, tri treninga, tako da ja očekujem da se on iskustvom vrlo brzo uklopi u sve ovo i mislim da mu je i njemu i nama bila dobra procena da ne mora da igra ovu prvu utakmicu, ne iz razloga e, što možemo i bez njega nego ovaj, na kraju bez svakog se može to smo i dokazali to se uvek i dokazuje ali e, verujem da će biti e, e, značajno pojačanje na samom terenu i ja ga vidim e, iskreno više na poziciji 2 pa čak i na 3 ne kažem da neće da spoji redove ali za sad su nama redovi dobro spojeni i dobro to funkcioniše u organizaciji igre i svemu ali mislim da Pera za razliku od Partizana e, će tražiti svoje poene i sa strane i bez lopte tako da što se tiče njegove odbrane to zaista impresivno deluje u svakom momentu i, i verujem da smo ovaj, dobili jedno veliko povećanje. Utakmice drugog kola Agroživ Košarkaške lige Srbije u Valjevu igra se u subotu 13. oktobra od 19.30 u Hali Sportova.